28. augusta u nedjelju u gradskoj džami u Lukavcu održana je zajednička ikrar dova za buduće ako Bog da hađi iz područja Medžlisa Islamske zajednice Puračić koji će posjetiti sveta mjesta i obaviti hađ ove godine. Svečanoj dovi je prisustvovao veliki broj vjernika koji su podijelili radost sa hađijama. Ove godine sa područja Medžlisa na hađ odlazi 14 hađija. U želju da im hađ bude Kabul, glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Puračić Zijad Efendija Vehabović poželio je budućim hađijama hajli sretan put u Meku i Medinu i da se živi i zdravi vrate svojim kućama. Molim Allaha Đelešanuhu da evo ovoj ekipi podari zdravlja, fake, da Bog za sve obave onako kako se to jeli, kaže u islamskoj terminologiji u okviru uvjeta i uslova i da se ako Bog da sa hađa jeli, vrate kao na dan rođenja od svoje majke ili matere koja ga je nosila u svome stomaku jeli punih 9 manje jeli mjesec ili dva i da su evo oni potpuno i duhovno i materijalno spremni krenuti na ovaj hajli put. Glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Puračić, govoreći o hađu kao petoj islamskoj dužnosti, između ostalog je kazao da hađ predstavlja vrhunac din islama i da hađija obavljanjem hađa potvrđuje svoj islamijet i svoje slijeđenje suneta. Mi smo danas u prilici da evo još jednom uvažimo i damo jeli to znanja da poštujemo, uvažavamo sve naše džemate, naročito posebno one koji svoj ibadet žele krunisati hađom, jeli zaštititi sve ono što su činili i radili u ovom proteklom vremenskom periodu i kad se vrate da evo nastavi sa većim intenzitetom, jačinom i snagom, sa boljom vjerom i kvalitetnim odnosom ili naspram Boga, drugih ljudi i naspram sebe svakako i zajednice. Hadž u sebi sadrži veliku društvenu korist. Ljudi se međusobno upoznaju prostor, kulture i običaje prostora kojim se kreću, što svakako obogaćuje njihovo saznanje. Oni se međusobno upoznaju, razmjenjuju životna iskustva, tretiraju pitanja od općeg značaja, što učvršćuje njihovu bratsku vezu. Stoga su svi posebno sretni, naročito oni koji na hadž odlaze po prvi put. Ja sam Ekrem Salijević, sa Vriča, Donje Jaruške. Imam želju, volju, hađ da obavim, to mi je jedina želja, jedva čekam da. Iz Bosne i Hercegovine na najveće muslimansko godišnje hodočašće u Meku i Medinu ove godine odlazi 1411 hađija. Put Mubarek mjesta Meke i Medine, hađije iz Bosne i Hercegovine krenut će letovima sa Sarajevskog aerodroma 29., 30. i 31. augusta. Povratak je planiran 17., 18., 19. i 20. septembra.